Grupa od 43 djece otputovala je jutros iz Teslića na ljetovanje u Bečiće u Crnu Goru. Ove godine besplatno ljetovanje u okviru projekta socijalizacija djece Republike Srpske, Ministarstvo zdravlja i Fond dječje zaštite obezbijedili su za oko 2000 mališana u 14 smjena. Mališani iz Teslića nestrpljivo su čekali autobus. Na put u Bečiće krenuli su puni planova. Očekujem da će mi biti lijepo na moru i da će lijepo provesti. Da ćemo se mnogo kupati, da ćemo šetati okolo i da ćemo se lijepo zabavljati. Bila sam na moru, ali na ovakav način nisam. Ove godine po drugi put djeca idu u Bečiće, a do sada su ljetovali u Kumboru. Riječ je o jedinstvenoj prilici da se na ovaj način socijalizuju i steknu nova prijateljstva. Odabir djece uradio je Centar za socijalni rad, a projekat je pomogla i opština Teslić. Opštinska uprava, onaj svoj dio, da kažem, lijepe obaveze, a to je da im obezbidi džeparac i neke sitne potrepštine koje su djeci potrebne, uz podršku u smislu vaspitača. Resorni ministar kaže da je ovo jedan od najvrednijih i najopravdanijih projekata za koji je vlada do sada izdvojila oko 20 miliona maraka. Ove godine idu djeca iz Bijeljine, Teslića, Gradiške, Gacka i Milića. 166 djece i roditelja koji su u ovoj grupi. Vi kao što znate, ovaj projekat traje u više grupa i ove godine će biti obuhvaćeno ukupno oko 2000 djece i roditelja. U proteklih 17 godina ljetovanje na Jadranskoj obali obezbiđeno je za oko 25.000 djece osjetljivih kategorija iz svih opština Srpske.